Srebrenica se ne smije zaboraviti i nikada i nikome ponoviti, poručili su i ove godine mještani Trepča kod Tešnja koji uz podršku starijih, donatora i općine 15. put organiziraju Marš mira za Srebrenicu. 15 godina nije malo, ovo je njihova priča. Allahu ekber, Allahu ekber, ove godine iz Trepča je put Nezuka na put dug 240 km krenulo 14 učesnika. 9 će im se pridružiti na putu do Potočara u Nezuku. Najmlađi Daris Hodžić ima 11, a najstariji Sulejman Hasanbašić 71 godinu. Želim da poručim starijima da krenu u Srebrenicu i da odaju počast poginulim žrtvama i da Srebrenica nikada ne zaboravi. Možda da pozoveš svoje vršnjake da se i oni priključe? Pa da, treba i oni da se priključe da idu sa ekipom iz Trepča u Srebrenicu. Želim poručiti svima da se Srebrenica ne zaboravi i ovaj genocid što se desio u Srebrenici. Da se nikad ne zaboravi i da svi to moramo podržavati, davati podršku majkama Srebrenice. Učesnici marša će preko Maglaja, Zavidovića, Banovića i Kalesije 8. jula stići u Nezuk, gdje će im se priključiti još 9 učesnika. Iz Nezuka imamo državljane Škotske, Austrije i Švicarske koji su se pridružili našim Maršu mira Trepče Srebrenica i on je očito cjelokupnu Evropu zahvatio, što nas veoma raduje, kaže pokretač, organizator i vođa Marša mira Senad Hasanbašić, prisjećajući se kako je sve počelo. Cilj je bio da želimo da poručimo svim ljudima svijeta, a naročito građanima Bosne i Hercegovine, da ne smijemo da zaboravimo Srebrenicu, jer evo upravo nam se ovih dana, mjeseci desilo, znači da je rezolucija usvojena, a mi smo to prije 15 godina želimo da pokušamo da prenesemo, da se Srebrenica ne smije zaboraviti i u tom svemu što želimo da poručimo, da se ne smije zaboraviti. Drugi cilj nam je bio da uvedemo i mlade. Bit je, mora se fokusirati na mlade, mladi moraju da ostaje na njima tradicija i da oni znaju našu historiju, šta je se desilo u Bosni i Hercegovini, naročito u Srebrenici. I evo u ovom i uspijevamo ove godine, znači imamo učesnika opet od 11 godina, imali smo učesnika od 8 godina do 70 godina, tako da skupljamo, imamo znači dosta mladi i to je naš cilj i uz Božju pomoć nadam se da će ovo ostati tradicija i da će, ako nas ne bude, da će neko zamijeniti nas. Sjeća se, kaže, da je bilo godina kada je bilo i opstrukcija, ali i svesrdne pomoći građana, institucija, privrednika. Sami ste mi, pošto ste uključeni, prvo želim da vam se zahvalim, uključeni ste od samog našeg polaska prvog 2010. kao federalna televizija i vi imenom i prezimenom. Jeste, bilo je svega, bilo je opstrukcije, bilo je financijske pomoći privrednika, naročito moram da istaknem privrednika našeg koji dolazi iz Trepča, Farex, koji nam je žirant u svako doba noći, znači ako ne bi uspjeli da saberemo sredstva, čovjek je znači žirant koji će nam da to finansira sve. Ovo je ogromno financijski zahtjevan put, evo samo da vam kažem da po čovjeku jednom za ovih 9 dana koji treba minimalno sa opremom i svom logičkom podrškom po 500 maraka, da sigurno po čovjeku treba. Znači bilo i opstrukcije, evo i općina Tešanj se sad zadnje ove 2 godine uključila po nekim sredstvima. Hvala vam na tome. Bili ste dio onog boljeg bosansko-hercegovačkog društva koje je imalo osjetljivost i senzibilnost prema Srebrenici. Bilo je da smo i dobijali neke minimalno, bilo je da nismo dobijali, ali međutim, sad vam kažem, mi smo imali od građana Trepča, a naročito moram spomenuti našu dijasporu, ne samo iz Trepča, znači evo ja trenutno imam ljudi iz drugih mjesnih zajednica koji gravitiraju s općine Tešanj i koji učestvuju u ovom Maršu mira, znači naročito moramo da spomenemo čovjeka koji finansira i koji učestvuje od Trepča do Srebrenice, učestvuje jednom i učestvuje ponovo iz Nezuka, sa onih sin koji idu pješice, Sejid Kalavić koji je tu finansijski, znači te ljude moramo da spomenemo jer to su ljudi koji nam stvarno daju podstrek i daju, znači ove godine imamo samo iz Švicarske, imat ćemo 7 učesnika, mislim. Podrške je, ističu organizatori, nekada bilo više, nekada manje. Njihove komšije su, kažu, uvijek bile uz njih.
ponos jedan veliki za našu okolinu i svaka riječ je suvišna. Hvala Bogu, onaj ko je protutnju ono sve mora dati podršku ovoj omladini da znaju šta se je dešavalo. Jer kad je Srebrenica pala, ja sam bio na Nišićkoj visoravni sa brigadom. I znam kako je to i vrati mi film nazad. Ne volim o tome plaho ni pričati, ali neko omladina zna. A ponosni smo na njih, eto, znači nam čuvaju tradiciju svake godine, eto, mašala, hvala Bogu da se nastavi ovako. Vi ih podržavate? Pa podržavamo, ima i sin moj ide sa njima zajedno. Ove godine prvi put, ako Bog da se vrati sa Ajrom. Ne može biti bolje. Ovo treba podržavati, ovo je jedina mjesna zajednica koja pravi tradiciju. Evo nekoliko, 15 godina, koliko ima već, kako idu. Vi građani ste uz njih? Pa, ko je drugi? Kako neće? Manje, više smo nego opština uz njih. Mi smo jedini, opština šalje svoju ekipu, a mi šaljemo svoju. Svake godine je uz mjesnu zajednicu i mještane sa učesnicima Marša mira i mjesni imam Emir Efendija Hodžić. Sama činjenica da ovo traje već nekih 15 godina, ima neki kontinuitet i lijepu tradiciju, govori o tome da je jedno bogugodno djelo. Naime, susret Trepča i Potočara počinje još dana 1992. godine kada je prvi dio muhadžira primljen ovdje srdačno i u aprilu 1992. Od tada pa do danas veze emotivne sa Trepča, sa Potočarima nikada nisu ni prekinute. Evo, ovo je već lijepa tradicija, 15 godina imamo priliku da ispraćamo polaznike na Marš mira i mogu kazati da u njima vidim lijep nijet, lijepu ideju, a to je da se nikad ne zaboravi, da se sjećamo. Kuranskim slovom je kazano da su oni ubijani samo zato je kulu rabun Allah, što su govorili da je naš gospodar Allah. S tim motivima, s tom sviješću, najmlađi polaznici, rukovođeni našim vrijednim senčetom, evo već 15 godina odlaze na Marš mira, a na nama je samo da i ponesemo jednu lijepu ideju, jednu lijepu poruku iz svih ovih događaja, a to je da se ne smije zaboraviti, da je sve do nas i da ovo moramo prenijeti na one koji dolaze iza nas. Nakon što su proučili Jasin na mjesnom šehidskom mezarju, učesnici će se 8. jula pridružiti ostalim učesnicima marša iz zemlje i svijeta, sa kojima će zajedno krenuti prema Potočarima, gdje će 11. jula prisustvovati ukopu 14 žrtava genocida u Srebrenici.